Ja očekujem, pravo da vam kažem, izbore. Sa predsjedničkim izborima da budu i parlamentarni izbori. Jednom čovjeku treba samo jedan krevet da prespava. Šta će mi vile, šta će mi palate, šta će mi automobili? Sada leže i nema, nažalost. Džavi Šabović je moj prijatelj. Mi svako jutro pijemo kafu. Znači, kafa sa Džavidom Šabovićem sa ukusom opozicione gorčine. Nije, nema veze to nikakve sa gospodinom Šabovićem. Ja sam slobodan čovjek, slobodno razmišljam. E, za koliko prođete nečego? Ako juče, nije da smo se šmehovali. Nikad ništa nijesu uložili u razvoj turizma u Plavu. Nikad. Odgovorno tvrdim. Nečuje, mile, evo. A što me ostavi ovako u dvijest. Koliko turista trenutno imate vi ovdje u Plavu? Nula. Nula. Nula turista. Nema uslova. Biće. Pa nadam se da će biti. Biće. Valja tako privesti priču kraju o nečemu što još nije ni na početku, zimskom turizmu Plava. Ako ni zbog čega drugoga, ono zarad fraze da posljednja tone nada.